Izvršenje budžeta u odnosu na plan je u postotku 86% i to nije nezadovoljavajuće i bez onih kreditnih sredstava u iznosu od 3 miliona konvertibilnih maraka. Znači, ovdje je osjetan pad neporeskih prihoda koji su u nekom ranijem periodu činili 2/4 ukupnih prihoda opštine. Iz tih neporeskih prihoda, to su znači prihodi koji se ne dijeli sa Republikom, ti prihodi su služili za kapitalne projekte koji se radili na području naše opštine. Ono što je bilo, to je raspoređeno kako treba i po zakonu i tu nema sigurno nikakve sumnje. Odbornik Srpske radikalne stranke dr. Vojislav Šešelj Milenko Todorović bio je uzdržan prilikom izjašnjavanja o izvještaju o izvršenju budžeta. Bio sam uzdržan iz razloga što sam sve vrijeme smatrao da ne treba se kreditno zadužiti na ovoliki nivo, to je oko 3 miliona. Na sjednici nije donesena odluka o raspoređivanju budžetskog suficita. Dogovor o tome bit će postignut do narednog skupštinskog zasjedanja, naveo je načelnik Drašković. Dogovorili smo se zbog nekoliko prijedloga da ne žurimo, da ostavimo to za narednu skupštinu kako bismo dogovorili. Ima mnogo prioriteta i problema u ovoj lokalnoj zajednici gdje su potrebna financijska sredstva, ali ovih 19.000 da bismo iskoristili na najbolji mogući način, odnosno da tamo za socijalne kategorije, zaista vrijeme u kome živimo je opterećeno mnogim problemima i naši sugrađani su zaista suočeni sa ogromnim problemima, a najčešće je uzrok nedostatak financijskih sredstava. Odbornici Skupštine opštine Istočno Novo Sarajevo prihvatili su izvještaje o poslovanju u 2010. godini ustanova čiji je osnivač Skupštine opštine Istočno Novo Sarajevo, kao i programe rada i financijske planove ovih ustanova za ovu godinu, Kulturnog centra, Doma zdravlja i Centra za socijalni rad. Izvještaj o radu Sportsko-rekreacionog centra Slavija za prošlu godinu nije usvojen jer je većina odbornika bila uzdržana prilikom izjašnjavanja. Odbornici Skupštine opštine Istočno Novo Sarajevo prihvatili su i više odluka iz oblasti zemljišno-knjižne politike opštine.